Dobili smo uverenje Eskobara. Brnabić poslala jasnu poruku Briselu. Očekujemo od međunarodne zajednice, pre svega od Brisela, ali onda i od Vašingtona, da izvrše pritisak na Prištinu da u najkraćem roku krenu u primjenu Briselskog sporazuma, a što znači osnivanje zajednice srpskih opština, izjavila je premijerka Srbije Ana Brnabić za RTS. Kako je rekla, Beograd je od američkog izaslanika Gabriela Eskobara dobio sva uverenja da će oni to učiniti u najkraćem mogućem roku. Srbe sa Kosova i Metohije Brisel i Vašington nažalost čuju samo kad su na barikadama, a ni tada ne baš dobro. Srbi su na barikadama jer traže osnovna ljudska prava, ništa više od toga. Srbi na Kosovu i Metohiji su napustili institucije jer su tražili da se nakon 10 godina poštuje Briselski sporazum. Na kraju krajeva u tim institucijama su, zahvaljujući Briselskom sporazumu. Kada Kurti kaže da za njega ne postoji Briselski sporazum, onda ne znam u čemu je problem da Srbi nisu u institucijama, rekla je Brnabić.